Treća škola akušerske anestezije sastoji se iz tri dijela, praktično koji se odvija u porodilištu, kursa ultrazvuka i teorijskog dijela koji podrazumijeva predavanja. Cilj je da eminentni stručnjaci iz više evropskih zemalja i SAD-a prenesu najnovija znanja iz domena epiduralne i spinalne anestezije kao i toka i ishoda porođaja. Orijentisani smo na siguran porođaj i unapređenje zdravstvenog stanja i liječenja i terapiranja naših pacijenata, u konkretnom slučaju trudnica, odnosno porodilja. Mi taj koncept i to unapređenje radimo već 10 do 15 godina. Drastično smo promijenili uslove, drastično smo promijenili kvalitet tog posla, što se vidi iz naših rezultata. Ne postoji ustanova u državi koja radi ovo što mi radimo. Svakih 7 dana dolazi neko od svjetskih stručnjaka koji prenosi znanja na naše saradnike, ljekare, sestre i ostalo zdravstveno osoblje. Ono što je najbitnije, to se počinje i primjenjivati kod nas na liječenju naših pacijenata. To je jedan veliki uspjeh Univerzitetskog kliničkog centra, a i zdravstvenog sistema Republike Srpske. Gosti zahvali na dobrodošlici kažu da su prijatno iznenađeni zainteresovanošću naših ljekara da se usavršavaju. Seeing so many young doctors, veoma mi je drago što ima jako puno mladih lekara koji su zainteresovani da dobiju dodatno znanje i nadam se da ćemo u okviru narednih par dana imati prilično uspešan rad. U narednim danima na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske boravit će ljekari iz Srbije i Slovenije gdje će sa kolegama razmijeniti znanja i iskustva.